Suđenje Miloradu Dodiku i Milošu Lukiću za nepoštovanje odluka visokog predstavnika nastavljeno je u sudu Bosne i Hercegovine izvođenjem dela dokaza iz replike tužilaštva, ali su brojni ostavljeni za iduće ročište jer nisu bili na srpskom jeziku i ćirilici. Odbrana i sam Dodik su rekli kako ne razumeju engleski, bosanski i hrvatski, pa da zato ne razumeju ni dokaze tužilaštva i da se ne mogu izjasniti ako nisu na ćirilici. Za iduće ročište 13. novembra ostavljeno je i saslušanje dva svjedoka službenika SIPE, jer je njihovo svjedočenje sud tek danas prihvatio, a odbrana nije bila spremna za njihovo ispitivanje.